U sastojcima 11 od 13 kozmetičkih proizvoda upućenih na analizu uočeno je prisustvo štetnih hemikalija, pokazalo istraživanje koje je nevladina organizacija Green Home radila u saradnji sa savjetom potrošača Tink iz Danske. Analiza se odnosi na kozmetičke proizvode koji su u širokoj upotrebi na tržištu u Crnoj Gori. Iz Green Home-a kazali su da je sastav 5 od 13 analiziranih proizvoda pokazao da oni ne sadrže iste supstance kao identični proizvodi na danskom tržištu. Dodaju i da su najčešće u pitanju supstance koje mogu dovesti do poremećaja hormonskog sistema.